iskreno i čvrsto vjerovanje najbolje dolazi do izražaja kada čovjeka pogode iskušenja i nedaće. Onaj koji čvrsto i iskreno vjeruje, primjetno je da kada ga pogodi iskušenja i nedaće, poveća svoj ibadet, poveća svoju pokornost, poveća svoju dovu, traženje izlaza od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, iako nisu primjetni tragovi uslišanja te dove. Iako nisu primjetni tragovi izlaza iz te teške situacije. Dok slučaj sa čovjekom slabog vjerovanja nije isti. On uvijek požuruje. On uvijek požuruje kada je uslišanje te dove u pitanju i primjetno je da nema mnogo ibadeta, a da ima mnogo priče, žaljenja, što bi mi to kazali, kukanja. A najbolji primjer koji nam odslikava kako se čovjek treba ponašati kada ga snađu iskušenja, nedaći belaji, jeste primjer Jakuba alejhisselam. Zamislite, Jakuba alejhisselam izgubio sina Jusufa. Pa nakon izvjesnog vremena, a vidjet ćete koliko vremena, gubi drugog sina. Poznata priča u Kur'anskoj suri Jusuf. I na koji način izgubi drugog sina. Šta kaže Jakub alejhisselam? To je ono što svaki vjernik treba da posjeduje. To je ono što mu je potrebno da prođe ovaj život na dunjaluku, da uspije na dunjaluku, a posebno da ga čeka poseban uspjeh i nagrada na sudnjem danu, a to su riječi, ubjeđenja. Jakub alejhisselam, fa sabrun jamil. Ja se neću jadati nikom. Pazite sad, šta kažu sljedećim riječima? Asallahu ejetijeni bihim jamia. A nadam se da će mi i Allah vratiti. Da će mi i Allah obojicu vratiti. Kada izgovara ove riječi, kažu historičari, nakon što je izgubio drugog sina, a već je prošlo 80 godina kako je izgubio Jusuf alejhisselam. I zato Jakubov sabur najljepše odslikavaju druge kuranske riječi sure Bekare, gdje kaže uzvišeni Allah: Em hasibtum an tadkhulu al-janna. Zar mislite da ćete ući u džennet? Wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablik. A da vas neće snaći ono što je snašlo i što je pogodilo, on je prijeva. Mesethum al-ba'sa wa ad-darra. Pa su i velika iskušenja, gladni, maštine i problemi snalazili. Teško su oni to podnosili. Velika iskušenja, na teške muke stavljani. Hatta yakula ar-rasul wal-ladina amanu ma'a meta nasrullah. A sve dok poslanik i vjernici koji su sa njim nisu govorili, toliko teška iskušenja, kad će već jednom Allahova pomoć i pobjeda. I u tom smislu su riječi Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme da će ljudi biti neprestano u dobru sve dok ne budu požurivali. Pa kažu: o Allahu poslaniče, šta znači požurivanje? Pa im poslanik odgovara sallallahu alejhi ve selleme da čovjek kaže: dovio sam, tražio sam, molio sam od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, ali mi nije uslišano. I zato čovjek, nakon ovih riječi, nakon ovog uvodnog dijela, ne bi smio da pada u očaj. Ne bi smio da gubi nadu u Allahovu milost, pomoć i olakšanje. Pa ćemo vidjeti kroz par primjera i sa tim završiti,
naši dobri prethodnici kako su nam pokazali, iako to može na danima da se pričaju njihovi primjeri, događaji koji su se njima desili, kako oni nisu padali u očaj. Primjer, krijećemo od ashaba Amira ibn Rabije. Amir ibn Rabija među prvima koji je primio islam. Pazite sad dobro, sad da upitamo, ne da nekog ponizimo, ali većinu današnjih muslimana, da upitamo, jesi li čuo za Amir ibn Rabiju, rekao bi nisam i ne poznaje ga. Amir ibn Rabija među prvima je primio islam. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozvolio da učine onu prvu hidžru za Abesiniju kod kralja Nedžašije. Zbog torture koja se vršila nad njima u Mekki. Pa kada su se spremali, Amir krenuo sa svojom suprugom, sa svojom hanumom, Umu Abdullah, kaže, susreli su Omera. Omer ih susreo. Amir otišao da uzme neke potrebe i da nastave sa putovanjem, a Omer i u toku puta susro. Pa kaže, o Umu Abdullah, jel to odlazite? Kaže, jeste. A Omer nije primio islam dotad. Omer koji je najviše mučio, koji je najviše zlostavljao, zato što je Omer tražio jedinstvo u narodu. Jer je Omer mrzio da narod bude razjedinjen. Pa im je kazao, neka vam Allah olakša. Vratio se Amir, kaže mu njegova hanuma, kaže, Omer je došao. Omer nas je pozdravio, poselamio, poželio hajirli put. Kaže, primijetila sam da nije isti kao što je bio. I to je jedna bila prva iskra islama Omera radijallahu ta'ala. Pa je on kaže, smije se i kaže, e, moja Umu Abdullah, poprije će magarac Omerov da primi islam nego Omer. Pa je Allah dao. I ovo je velikan od ashaba. Ali ga je Omer pretekao. Iako je kasnije primio islam. Omer je postao jedan od najboljih ljudi nakon Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra. Pa je bio drugi halifa nakon smrti Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I zato poruka ovog događaja je, nemoj da gubiš nadu bez obzira kakve tvoje želje bile, iako su nemoguće, nemoj da gubiš nadu. Jer sa Allahom je sve lako. Pa primjer poznatog učenjaka, El-Hejtemija, kao mladić, već je počeo da pada u očaj. Zato što nije mogao da prati ostalu grupu mladića kada je hifz Kur'ana i hifz hadisa u pitanju. Došao je do toga da padne u očaj. Ono što ne smije vjerniku nikako da se desi. Pa je počeo šetati dok nije stigao do jedne bašće i prišao jednom bunaru. Pa je sjeo El-Hejtemi da odmori, pa kada je onako pogledao ka bunaru, vidio je kako je uže za koje je privezana ona kofa kojom čovjek uzima vodu, napravila trak na kameni obod bunara, na santrač bunara. Pa je isto ga izvukao poruku i pouku i kazao, potrebno je vrijeme i ponavljanje. Kada je jedan kanap, jedno uže moglo na kameni oboda napravi trak i da ostavi trak, neizbrisiv trak, onda je samo potrebno šta? Vrijeme, strpljivost i ponavljanje. Pa je počeo ponavljati hadise, po jedan hadis po 500 puta, da ga je njegova majka počela žaliti. Ali kasnije, nije prošlo puno vremena, on izrasta u Ahmeda ibn Hadžara El-Hejtemija, koji dobija najveću titulu koju može jedan islamski učenjak da dobije, a to je da bude šejhul islam. I zato ne gubiš nadu, ne padaš u očaj bez obzira kakve su okolnosti oko tebe. Pa primjer Ahmed ibn Hanbel. O čemu god da čovjek priča kad islam u pitanju, može da uzima primjer Ahmed ibn Hanbel.
čuvar sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Imam koji je sačuvao islam nakon Ebu Bekra. Kako islamski učenjaci kažu, dva puta se islam kroz historiju sačuvao, za vrijeme Ebu Bekra i za vrijeme Ahmed ibn Hanbela. Pa Ahmed ibn Hanbel mučen, dolazi halifa Mu'tasim i kaže: "O Ahmed, ja ću blago da postupam prema tebi." A čuješ skupinu ljudi koja kaže: "Otkini mu vrat." A druga mu kaže: "Teško se tebi, Ahmede, prišao ti je halifa da te biče." Zato što nije Ahmed ibn Hanbel tio da potpadne pod fitnu zvana stvaranje Kur'ana. I samo je govorio: "Dajte mi dokaz iz Kur'ana, iz Allahovog govora i sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da ja kažem." Ulema, potpala ulema, učenjaci pali pod pritiskom halife i pod pritiskom sekte koja u to vrijeme uzela veliki mah. Ali zna Ahmed ibn Hanbel, ako Ahmed padne, pada umet. Pa je izdržao jedno bičevanje, drugo, dok skoro nije došlo do samrti, pa se halifa pobojao, kaže: "Pustite Ahmeda, jer ako Ahmed preseli, bojim se da će me nakon toga narod svrgnuti sa vlasti." Pa je izdržao, nada u Allahovu milost. Pa svi ovi koji su bili protiv Ahmeda, svi oni koji su pali pod pritiskom tadašnje vlasti, oni su otišli u zaborav. A danas milioni, milijarde ljudi govori Ahmed ibn Hanbel, rahmetullahi alejhi, Allah mu se smilovao. Pa primjer, i sa tim završavam, puno je primjera. Neko će kazati da je efendija malo ovako u ovom našem vaktu. Primjer Abdulaziza bin Baza, rahmetullahi alejhi. Čovjek, muftija Saudijske Arabije, koji je preselio 99. godine. Znači, koji je živio u našem stoljeću. Velika našeg stoljeća. Jedan od obnovitelja vjere u našem stoljeću. Već od 16. godine bin Bazu, rahmetullahi alejhi, slabi vid. Da u 20. godini gubi u potpunosti vid. I nije to utjecalo da padne u očaj, da se pomiri sa tim, već je bilo suprotno, da ono što je možda smatrao da je njegova najveća slabost, u stvari to je bio njegov najveći adut i njegova najveća snaga. Da izrasta u jednog od najvećih učenjaka 20. stoljeća. A i zasigurno se može reći šire. I zato čovjek ne smije da gubi nadu u Allahovu pomoć, olakšanje, milost, ne smije da pada u očaj. I čovjek mora da bude svjestan riječi naših prijetodnika, i sa tim završavamo, da nije iskušenja na dunjaluku, kod Allaha bi otišli kao bankroti, bez jednog dobrog djela. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da ovo što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Allahumma amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.